أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio sa najljepšim darom, a to je dar spoznaje i dar upute, salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da Allah dragi daje dunjaluk i ljudima koje voli i ljudima koje ne voli, ali vjeru daje samo onima koje on uzvišen i zavoli. A on nas je sallallahu alaihi wasallam naučio da su Allahu najdraža mjesta na dunjaluku mesdžidi, odnosno džamije. Pa mi molimo Allaha dželešanuhu da ovaj naš dolazak ovdje na njemu najdraže mjesto na dunjalku bude, ako Bog da, znak njegove ljubavi prema nama. Salavat i selam poslanikovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tavaškog mesdžida, mi nastavljamo dalje sa čitanjem hadisa iz zbirke Sahih imama Buharije, moleći Allaha dragog da budemo od onih koji su ustrajni na putu dobra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: najbolje je ono dobro djelo na kojem se ustraje, pa makar bilo i malo. Uvijek nek vam u životu naumpadne princip one kapljice koja kapa pomalo i napravi udubljenje u asfaltu, u betonu, koliko god da to na prvi pogled izgleda neobično i nevjerovatno. Ali ustrajnost te kapljice čini da i tu jednu čvrstu, grubu površinu može da udubi. E tako isto u životu, kada insan čini dobro svakodnevno, kao stil života mu je dobro, onda može da promijeni i sebe, ljude oko sebe, iako možda to nisu na izgled neka velika djela. I zato nikada nije sud u našim očima, shodno našim mjerlima, nego Allahu dželešanuhu je sud prema mjerlima koja su samo njemu poznata i apsolutno pravedna. Važno je da čuvamo u našu halku hadisa, važno je da koliko možemo dolazimo redovno, a ono što mi je posebno drago je, hvala Allahu, što vidim da ova naša halka hadisa, u stvari imamo jedan važan cilj, a to je da ponudimo omladini mjesto gdje će se čitati hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, učiti o njegovoj vjeri, bez obzira ko bio predavač, bez obzira ko sjedio ovdje, jer svi smo mi prolazna kategorija, braćo i sestre. Danas te ima, sutra te nema. Je li to znači onda da ako preseli neko ko je nama drag, preseli na Hiret, preseli u drugi grad, a mi smo kroz njega, na primjer, učili svoju vjeru i vezali se kroz tu osobu za Allaha dželešanu, jel to znači da mi treba da ostavimo sutra propise vjere zato što, ne znam, neko od naših roditelja možda otišao s ovoga svijeta, ili naš imam, naš muallim, naš neki efendija, hafiz i tako dalje. I zato, braćo i sestre, izuzetno važno, dakle, da budemo od ljudi koji se vežu za ideju mnogo više nego za ljude. Priroda ljudi je da se vežu za ljude. To je priroda ljudi, to je Allahovo stvaranje tako. Ali veliki ljudi se vežu za ideje. A manji ljudi uvijek nastoje u nedostatku možda svojih ideja, misli, razmišljanja, sadržaja kojeg imaju u svome biću, da to nadomjeste vezivanjem za ljude. To je suština, braćo i sestre. I zato imate situaciju da nekome, kad vidite, posebno u onom formativnom periodu kada neko dijete raste i razvija se, vidite koliko tada se može utjecati na djecu, pa neki likovi iz crtanih filmova, iz serija, iz igrica koje igraju, postaju dio identiteta tog djeteta. Zašto? Zato što u očima tog djeteta taj lik ima neku veliku vrijednost, neko postignuće. I onda se on identificira kroz to i sebi podiže vrijednost zato što se povezao sa tim likom. Šta je zadatak? Zadatak je odgojiti to dijete, zadatak je odgojiti sebe sa 20, 30, 50 godina života. Da pronađeš takav smisao da ti istinska vrijednost bude u onom sadržaju koji je dio tvoga bića, identiteta i ponašanja, a ne u ljudima samim po sebi. E sad, to je izazovno postići, neko to postigne ranije, neko to postigne kasnije. Priroda ljudi je, kaže, da se vežu za ljude. Ali, braćo i sestre, meni je izuzetno važno da što više odgojimo ljudi koji su oni koji promiču dobre ideje. E to vam je ono Ebu Bekrovo radijallahu anhu, kada je poslanik sallallahu alaihi wasallam preselio, pa je kazao, ko je obožavao Muhammeda, neka zna da je i Muhammedov sallallahu alaihi wasallam svojstvo inneke mejitun, i ti ćeš preseliti, i ti si smrtan.
to što mi imamo našu vezu sa poslanikom, alejhi salatu vesselam, i što znamo za vjerodostojne hadise kojima se govori da su vjerovjesnici živi u svojim kaburovima, u kojima se govori da se poslaniku, alejhi salamu, vrati duša da bi odgovorio na naše salavate i selame, to je druga dimenzija vjere i života. Ali u ovom ljudskom smislu, u smislu Allahovog stvaranja, poslanik, alejhi selam, je otišao sa dunjaluka. I onda kaže u Bekr radijallahu anhu, ko je vjerovao u Muhammeda, neka zna da je Muhammed, alejhi salatu vesselam, preselio. Ko je vjerovao u Allaha, neka zna da je vječan. I zato, braćo i sestre, jedan od razloga razočarenja koje ima mlad čovjek, upravo ovdje leži. Zašto mladim ljudima tako teško padni kada ih prijatelji razočaraju, kada prekinu neku vezu? Imali su nijet, brak, da uđu u brak, ali prekinu vezu, tako dalje. Zato što kroz svaku tu relaciju, u osnovnoj školi, u srednjoj školi, na fakultetu, pa sve dok insan ne dođe do nekog sazrijevanja, čovjek u stvari svaki put u stvari sazrijeva i saznaje da je najveća istina, da je jedino u vezi sa Allahom ponos, dostojanstvo. Jedino je to trajna kategorija. Svaka druga kategorija je prolazna. I zato imamo puno poštovanja, puno ljubav prema ljudima, podršku, dobro srce, dobronamjerno srce i tako dalje, ali braćo i sestre, istinska vezanost za vjernika je samo za Allaha dželešanu. Za Allaha dželešanu. Govorit ćemo to kad budemo čitali ovaj hadis koji nam je na redu, jer Ibrahim alejselam i Ismail alejselam su nam simbolika tog odnosa. Ja bih volio u svom uvodu kojeg sam planirao s vama da podijelim jednu poruku bitnu, braćo i sestre, prije nego što pročitamo hadis. Mi smo mali narod, braćo i sestre. I nema nas, biološki nas nema mnogo. 2 miliona Bošnjaka, računajući dijasporu, možda je to još nekoliko stotina hiljada, ali nema nas u tom biološkom smislu, mi smo mali narod, ali imamo veliko srce. Imamo taj dobar genetski kod u smislu naše dobrote, našeg merhameta, koji prijeđe često naivnost, zato što je sad tu granca tanka, znate, kad neko kaže budi dobar čovjek, i onda mi mislimo da to podrazumijeva da trpiš zulum koji ti neko čini, da trpiš nečije nepoštovanje, da ti pokažeš svojim primjerom kako treba da budeš drugačiji i tako dalje. To jeste u normalnim okolnostima, braćo i sestre. To jeste u okolnostima kada nekog podučavaš, u okolnostima kada neko možda ne zna, u okolnostima kada si u davi, u nekoj misiji, radiš sa čovjekom jedan na jedan. Pardon. Kad imaš situaciju u kojoj si ti sistematski ugnjetavan, ponižavan, poništavan, kao pojedinac i kao narod, tada naravno važe druga pravila. Zato sam jednu bitnu lekciju, braću i sestre, evo, gledajte kako vrijeme brzo odmiče, već je februar mjesec, subhanala. Molim vas, mladići, djevojke, molim vas, vjernik, musliman i muslimanka moraju biti proaktivni u svome životu. Poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, nije reagirao u svome životu nikad. On je imao inicijativu. On je uspostavljao šta će se u društvu pričati, šta će se u društvu raditi, u kom će se pravcu to društvo usmjeravati i odgajati. Sve dok mi govorimo šta ne valja, a ne živimo onako kako valja i kako treba, mi nismo na dobrom putu, braćo i sestre. Sve dok mi govorimo da su naši dušmani oko nas tu prisutni, a mi ne jačamo da odbijemo njihove napade i da ih na neki način satiramo u kut, u ćošak, u smislu da znaju s kim imaju posla, mi nismo na pravom putu, braćo i sestre. Jer nama se ponovilo toliko genocida zato što smo uvijek očekivali da će se neko drugi promijeniti. Niko se neće promijeniti, braćo i sestre. Samo ti i ja, kao pojedinci, možemo promijeniti odnos prema svijetu u kojem živimo. I zato ovo mi je poruka bitna. Molim vas, braćo i sestre, proaktivan odnos. Ne gledaj drugi, ne kritikuj drugi, ne osvrći se na drugi. Gledaj svoj život, subhanallah. Gledaj svoju priča. Niko te drugi ne interesuje. Ima inicijativu u dobru. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dolazi čovjek i kaže: Allaho poslaniče, kad će sudnji dan? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem? A šta si ti pripremio za to? Kao da kaže tom čovjeku, beduinu, i svima nama do sudnjeg dana: nemoj se baviti stvarima koje nisu u tvojoj nadležnosti. Nemoj se baviti stvarima koje nisu u tvojoj kontroli. Ma zanemari to, nego radi ono što je do tebe. Jesmo mi takvi? Allah najbolje zna, ali uglavnom nismo. Znamo odgovore na sva pitanja, znamo rješenje za sve tuđe probleme, a kad mi treba da ponudimo ono što je istinski vrijedno i kvalitetno, možda vrlo malo toga ima. Zato malo proaktivan odnos. Nemojte da reagirate, nemojte da odgovarate, nemojte da se osvrćete, nego kažeš: ovo je moj cilj,
Ja idem da završim fakultet, idem da naučim zanat, idem da otvorim biznis, idem da se oženim, da se udam, da odgojim dijete, da uradim to dobro, da uradim to dobro. I ideš ka tome. Nekad će ići brže, nekad će ići sporije. Ali ako ti nemaš cilj prema kojem ideš, imaš problem, subhanallah. Vjernik je proaktivan, braćo i sestre. Mi stalno reagiramo kao narod. Evo vidite, ne žele nam dobro. Evo vidite ovako ili onako. A jedna od odlika da znate, braćo i sestre, manipulatora kao pojedinca, a onda i manipulatora kao sistema jednog naroda. Mi, nažalost, imamo takav ambijent. A to je naše iskušenje, braćo i sestre. Znate koja je? Da uvijek glume žrtvu. Manipulator uvijek kaže, vidiš, ja, evo vidiš s kim mi živimo. I tako se nama, evo vidite kako su i Bošnjaci. Evo vidite da nisu da suživot. Evo vidite šta radi. A mi je da dočekamo to. I onda mi krenemo između sebe da glođujemo kost neku, a neku sa strane ostvaruje svoj cilj. To smo mi, braćo i sestre. A u stvari šta treba da bude? Treba da maksimalno svoj život uzmemo u svoje ruke i da ono što je do tebe, što je do mene, da uradimo. Da ne govorimo da je tamo, nego da upalimo svjetlo. Da ne govorimo da nema dobrih ljudi, nego da mi budemo dobri ljudi. Da ne govorimo da ne valjaju predvodnici, nego ako si sposoban do te mjere da si spreman da procjeniš da ne valja neko tamo, slobodno, proaktivno uđi, budi dio toga odbora, toga izvršnog organa, tijela i ti onda vodi kako treba proces. A mi sjedimo sa daljinskim u rukama i onda govorimo kako naš, ne znam, neki fudbaler nije mogao da dadne go ovako ili onako. Čovjek čitav život živi sportskim stilom života. Ja sad njemu da govorim kako je mogao to da promaši. To smo mi, braćo i sestre. Zato vas zamolio, ovaj posebno mladim ljudima, zapamti jedno pravilo, mudra je misao, ne znam više ni ko je izrekao, ali sam iz puno izvora i puno puta čuo. Zapamte. Nikad vam u životu neće doći ono što zaslužujete, nego ono za što se izborite. Kraj priče. Ti možeš plakat da te ljudi ne poštuju, ali ako se ne izbori za poštovanje ljudi, to je tvoja odgovornost. Možeš govoriti ne voli me niko, ali ako ne promijeniš u svom ponašanju ono što čini da odbijaš ljude od sebe, to je tvoja odgovornost. I svaka druga stvar u životu neće ti doći što ti misliš da zaslužuješ, nego ono za što se izboriš. I niko nikom ništa ne daje. A jedna od najvećih vrijednosti je sloboda, braćo i sestre. Sloboda. Sloboda je jedna od najvećih vrijednosti. U modernom svijetu kojeg živimo, da znate, kao najveći aset, kao najveća vrijednost se smatra sloboda. Prije 100 godina to je bio novac. Da insan ima novca, da može da živi. Kako je došao kapitalizam, kako je došlo vrijeme u kojem ljudi mogu da zarade, ali ne mogu da budu slobodni. Ne mogu da odlučuju, ne mogu da budu sa porodicom, ne mogu da hodaju gdje hoće. Najveća vrijednost je sloboda. I u materijalnom smislu, i u duhovnom, i u mentalnom, intelektualnom, svakom smislu. I zato, braćo i sestre, mladići, djevojke, molim vas, vjernik je proaktivan. Nemojte samo da reagiramo, nemojte samo da se svađamo, nemojte da komentaršemo, molim vas, nek svako od nas sebi kaže, ja želim da svome društvu dam taj doprinos. Uradit ću taj hajrat. Pa neki dan je, subhanallah, mladić je zadan na pamet Kur'ana, na pamet Kur'an proučio. Zadan Kur'an na pamet proučio. I evo Ramazan dolazi, ja ne mogu da kažem, ja ću sufaru da naučim da čitam. Ali mogu da raspadam po čita dan na društvenim mrežama. I mislim da kaže, pa subhanallah, vidi ovo, Allah mi šalje i šaret. Allah mi ibret šalje da ja sebi kažem, pa vidi do mene. Ja popravljam tamo što ne mogu da popravim. A moja odgovornost, za koju će Allah pitati, prolazi dan za danom, ja i nisam uzeo svoje ruke. Dolazi ashab Muhammedu sallallahu alaihi wasallam i kaže mu Allahu poslaniće, dovi za mene da uđem u džennet. Kako da uđem u džennet? Samo kaže Muhammed alaihi salatu wasallam, pomozi sebi da uđeš u džennet tako što ćeš pojačati svoju sećtu. Dakle, ti uradi svoj dio zadatka. Ti klanjaj namaz, ti radi dobro, padni Allahu na sećdu. Neće vam nikad ništa, braćo i sestre, mladići i djevojke, neće vam nikad doći u životu ono što vi mislite da zaslužujete, nego ono za što se izborite. I ovo ne znači da gazimo preko drugih ljudi. Ovo ne znači da uzmemo tuđi hak. Ovo ne znači da budemo zulumčari nepravedni. Daleko od toga. Ovo znači da ojačamo sebe. Jer pogledajte, kroz historiju čovječanstva općenito, koji su ljudi ušli u historiju da smo ih zapamtili? Pogledajte, evo pogledajte, razmišljajte, nekada nevezano muslima, ne muslima. Koji su to ljudi koje je historija zapamtila? Koji su to ljudi? Oni ljudi koji su neku novu vrijednost kreirali. Oni koji su nešto novo dali društvu i svijetu u kojem su živjeli.
Naravno, mi ne moramo da budemo veliki izumitelji, ne moramo da budemo veliki alimi, ne moramo da svijet promijenimo. Ali na nivou svog mikrosvijeta, života kojeg živimo, nema kukanja, nema plakanja, nema krivljenja drugih. Uzimam svoj život u svoje ruke i mijenjam ono što mogu da promijenim. I zato nam dolazi Ramazan uskoro, zato već polako počnemo sa pripremama, braćo i sestre. Allah nam daje Ramazan, dolazi za mjesec i desetak dana, srca već su ustreptala i raduju se Mubarek mjesecu. Zašto? Zato što nam Allah daje Ramazan da bismo mi jednu suštinsku životnu istinu spoznali, a to je da možemo biti drugačiji. Da nije do šeitana, nego da je do nas. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo, da nam dadne snage, da budemo proaktivni, da ne pitamo kad će sudnji dan, nego da se za njega pripremamo. Da ne pitamo kad će nešto drugi da uradi, nego da mi to uradimo. Da ne komentarišemo tamo oko nas, nego da palimo svjetlo. Da budemo takvi, braćo i sestre. Što bude više bilo proaktivnih ljudi, koji ne spominju drugi, nego čine takva dobra djela, kojima oni zapravo pričaju o sebi priču dobra. E onda ćemo mi pomoći ovo naše društvo. Molim Allah da nas na tom put pomogne i da budemo od onih koji su istinski ostvarili ovu vrijednost naše vjere, din islama, amin, ja rabbel alamin. Da prvo ćemo dovu Fatihu pred duši imama Buhariću, hadijsku zbirku čitam, ridan lila ta'ala al-Fatiha. Mi smo došli do 982. hadisa u zbirci Sahih imama Buharije. Neki hadise ponavljaju, pa evo da ne bismo ponovno čitali ono što smo već ranije čitali. Poglavlje glasi: Babu nahri wa dhabhi yawma nahri bil musalla. Poglavlje o tome klanje deva i druge stoke kao kurban za kurban Bajram na musalli. Evo, mene dragi gospodar počastio da sam nedavno prije nekoliko sedmica bio u Mubarek Medini, gradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ponovno hodao to njegovom musallom. I tamo se nalazi, da znate, Ebu Bekrova džamija i Omerova džamija, Alina džamija, Osmanova džamija. To su, kaže se, zašto su te džamije nastale u blizini harema poslanika alejhi ve sellem? Zato što su u stvari to mjesta gdje su klanjali Bajram namaz te halife nakon poslanika alejhi ve sellem. Dakle, neko od njih bi, jer kako sjećate kad smo govorili, poslanik alejhi ve sellem kako izlazi na musallu kad klanja Bajram? Izlazi, dakle, velika otvorena poljana, izlazi poslanik alejhi ve sellem sa onim kopljem, željezno koplje, zabode ga na jedno mjesto i tu bude kao mihrab njegov. I za njega klanjaju ostali. I dakle, nije bilo fiksnog mihraba kao što je to danas. To je posebno vezano za Bajram namaz, jer na Bajram su izlazili muškarci, i djeca i žene, čak i djevojke koje nisu mogle da klanjaju, ali bi bile odvojene kad bi se klanjalo, ali su bile tu da prouče dovu. Jer Bajram ima tu jednu simboliku vraćanja, slike jedinstva umeta i tako dalje. Sad ovdje se govori o klanju kurbana na musalli. Pa hadis glasi ovako: Hadesena Abdullah ibn Yusuf, kale hadesena El-Leith, kale hadeseni Kathir ibn Ferqadin, an Nafija, an ibn Umara, enne nabije sallallahu alaihi wasallam, kane jenharu au jezbehu bil musalla. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf, njemu je Leith, ovome Kathir ibn Ferqad, prenoseći od Nafija, on od Ibn Omera, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klao devu ili kakvo drugo živinče na musali. Dakle, uglavnom je poslanik alejhi salatu ve selam klao devu. Dakle, deva je u arapskom svijetu ono što je za nas na ovom podneblju krava. Prilike, to je ta, iako naravno deva treba da bude 5 godina stara u tom smislu da bi bila za kurban, dok krava mora da ima minimalno 2 godine. Ali poenta je, braćo i sestre, u tome, dakle, da budemo svjesni da je poslanik alejhi salatu ve selam klao kurban na musalli javno pred svima. Zašto je to tako? Šta je poenta, braćo i sestre? Zašto je to po sunnetu? Prvo, zato što bi na taj način, nakon klanjanja Bajram namaza, ozvaničio da je Bajram, da je vrijeme Bajrama počelo. Dakle, da se može izvršiti čin klanja kurbana. To je jedna poruka. A druga poruka jeste da bi na taj način poslao poruku drugima da to čini on javno, kako bi podstakao ostale da to čini. I zato imate u Kur'anu tajnu i javnu sadaku. Tajna sadaka je mnogo vrijedna. Hadis se spominju da će biti oni koji će u hlad arša ući zbog tajne sadake. Udijeli tako da čovjekova lijeva ruka ne zna šta je desna udijelila. Ali isto tako Kur'an često govori i o javnoj sadaki. Zašto? Zato što na taj način mi podstičemo drugi i ostali zapravo da i oni udijele, da postaknu, da budu tako dalje, da budu Allah Želšanu svjesni na taj način. Isto vam je tako sa kurbanom. I zato recimo, jedna lijepa praksa u nekim džematima, u nekim međlisima, mjestima je kad se daje neka sadaka, prihod neki, da ljudi to javno stavi.
Pa tu dođe nekada, znate, neko miješanje, možda nekad nekome nijete i tako dalje, ali da znate, utemeljeno je to. Neko kaže, ja ne želim da bude moje ime tamo javno, onda on naravno nema obavezu, odnosno nema potrebu za tim, ali generalno to je da se podstaknu ostali na davanje, na dijeljenje sadake. Naravno, to ako ode nekada u nekom, da kažem, specifičnom pravcu, može nekome da na neki način osjeti se neko možda da više zaslužuje, da zavređuje kada dadne kao javnu sadaku više i tako dalje. Pa znate za onu anegdotu kada su gore, nekada anegdote, naravno, simpatična, kad su u Krajini gore raspravljali, neka je džamija napravljena, naša braća iz Krajine znaju da pravi lijepe džamije i sada neko predlaže tu onaj, da se ta džamija, kako će se zvat džamija, i neko predlaže, pa nek se zove Ebu Bekr Sidik, a jedan hađija onda kaže, odnosno jedan džematlija, nije bio hađija, da je bio hađija ne bi to kazao, kaže on, dobro kaže brate, ali kaže taj Ebu Bekr nije ni marke dao za džamiju. Poenta je, braćo i sestre, da treba biti oprezan sa ovim javnim principom sadake, da insan svoj nijet stalno čisti i preispituje, ali da podstakneš drugi je okej, okay, u redu. Ali evo pričam, nedavno jedan kolega, subhanal, kakvih ljudi ima, braćo i sestre, vjerujte, ima da se postidiš, da se osjetiš manji od makovog zrna, ono što kažu. Došao je čovjek u džamiju, kažu prvi put nisu ga, ne znaju ko je čovjek. I došao u jednu našu carevsku džamiju i htio da pomogne projekte, hajl aktivnosti, vrijedan džemat, vrijednog imama i tako dalje. Samo je ostavio jednu kovertu, onda je na sigurno jedno mjesto, nisu znali ko je. Kasnije kaže, kad su čovjek se poselamio, kaže, evo došao čovjek, ostavio, šta je ostavio? Ostavio, kaže, onaj kovert. Pa šta je, kaže, u nju, kaže, 10.000 maraka za džamiju, subhanallah. Pitao, pa kaže, ko je čovjek? Kaže, ne znam, kaže, Allah najbolje zna. I evo, ne zna niko od njih ko je taj čovjek. Allah, dragi, zna. I zato, braćo i sestre, dakle, to je stalno jedno preispitivanje, ali ovdje je poenta u sljedećem, dakle, da kad se javno kolje kurban, na dan kurban Bajrama, poslanik alejhi selam time šalje poruku i drugima, počuje Bajram i vi treba da žrtvujete kurban. Zato je adet kojeg, nažalost, mi već pomalo iščezava jer živimo u urbanu jednoj sredini, a to je adet koji je bio prije prisutan kad ljudi žive u kućama, oni kupe svog kurbana, oni ga hrane, oni ga goje, oni ga pripremaju, čiste i onda ga na taj način Allahu prinesu kao jednu najljepšu žrtvu. Danas je to malo drugačije. Naravno da ovo nije ništa zabranjeno, nije ništa sporno, ali puno vrednije je kada bi insan mogao to uraditi u svojoj kući javno, druge podstaći na to i da ta slika, simbolika priče o Kurban Bajramu, o Bajramu općenito, bude prisutna u mahali, odnosno u gradu što je moguće više. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je pitanje žrtve. Pitanje žrtve da bi slikovito pokazao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da je zapravo suština priče o Bajramu, priča o žrtvi, žrtvovanju. Do Allaha neće doći, kaže Allah, ni vaše meso, ni krv vaših kurbana, nego do njega će doći vaša bogobojaznost. To je jedna velika životna lekcija, braćo i sestre. U životu će nam se vratiti sve onoliko koliko žrtve u to uložimo. Nemojte očekivati da ne ulažete u svoga prijatelja, a da prijateljstvo opstane. Nemojte očekivati da ne ulažete u svoj brak, a da brak bude lijep i sretan. Nemojte očekivati da zanemarite svoje dijete, a da vam to dijete sutra dolazi kad odraste. Nemojte očekivati da knjigu ne uzimate, a da znanje škole imate. Dakle, nemojte očekivati, braćo i sestre, bez žrtve nema rezultata. To je jedan od najvećih postulata naše vjere, i ne samo vjere, nego života općenito. Allah kaže, hel jeza u lihsani illa lihsan. Zar nagrada za dobro može biti išta osim dobro? I obrnuto, naravno, kako insan uradi loši stvari, toliko će mu se vratiti u životu. I zato kad posmatramo malo svoj život, vidimo zapravo da nama se samo u životu vraća ono što smo mi dali. I znate, kad neko kaže, to naravno kažu ekonomisti i oni koji se bave menadžmentom i oni koji rade sa ljudima, u jednoj sam knjizi čitao poznato iz ove struke ekonomske, ali zanimljivo onako za razmišljanje, kaže, ja, kaže, imam mnogo novca. Kaže, imam mnogo novca, primjer vam ovdje. Kaže, zato što mnogo dajem. I sada neko kada čita to kaže šta to znači mnogo udjeljuje i tako dalje, ne. Nego mnogo dajem, dakle nudim neku vrijednost, nudim neku uslugu, nudim nešto ljudima oko sebe, pa mi se to vraća u toj materijalnoj formi. I to ono što sam na početku govorio. Hoćeš u životu više, dadni više. E to je poenta kurbana. Ibrahim alejhi selam, Ismail alejhi selam. O tome smo puno govorili, samo jedna dimenzija. Sjećate kad sam malo prije kazao da Allah mladog čovjeka iskušava i odgaja ga. Ibrahim alejhi selam Allah odgajao. Kada je Ismaila dobio u poznim godinama, pa je srce njegovo počelo njemu da naginje više nego što je trebalo u odnosu prema Allahu Đelešanu. Pa ga Allah iskušao sa tim. Jesi li spreman to svoje dijete da žrtvuješ Allaha radi
Jer ti Allah i dao sina u poznim godinama. Ibrahim a.s. je test položio. Ali tako i nas Allah odgaja. I zašto, braćo i sestre, boli kad se nekad razočarate u životu? Zašto boli kad nekad neka veza pukne? Zašto vas boli kad nekad neku odluku donosite? A znate da morate naprijed da idete. Znate zašto, braćo i sestre? Zato što u tom trenutku umire dio vas koji je kazao više neću ovako. 5 dnevnih namaza, teško. Naravno da je teško. Ali još teže da ne klanjaš. I zato te boli kad se boriš sa 5 dnevnih namaza. A onda u jednom trenutku Allah te počasti da ti je to svoj sastavni dio dana i života. I ne možeš više bez toga. Ostavlja neko grijeh i treba da se i stalno ga vraća i nefs i šeitan i loše društvo na grijeh. I boli ga kad se odupire tome. Ali ga još više boli kada živi u tom ambijentu grijeha i tako dalje. Donosiš odluku, puštao sam ljudima da me gaze, da radi sa mnom što hoće, jer sam mislio da treba biti dobar. A onda nakon toga shvatiš neću više tako. I bude ti teško i nezgodno kad kažeš nekome ne. Kad kažeš ne možeš više ovako. Kad kažeš više te ne cijeni, ne poštuje, nemaš više mjesta. Jer si takav i takav. Jer si uradio to i to. U tom trenutku to te boli. A zašto te boli? Jer dio od tebe umire i kaže više nikad neću biti onaj kojem zulum čini. Ne dam, zato što me vjera moja uči. Zato što me Kur'an odgaja i sunnet me odgaja da budem jak i sposoban. U svakom smislu. E to su, braćo i sestre, stvari koje mi kroz priču o kurbanu učimo. Koliko žrtvuješ za Allaha, toliko će se vratiti. Nije poenta u mesu, nije poenta u krvi, u kurbanu. Poenta u takvalku, u svijesti, u osjećaju, u bogobojaznosti, u toj inicijativi. I zato kaže da je Ebu Bekr radijallahu anhu bio od najboljih ashaba. Znate zašto? Zato što je uvijek imao inicijativu za dobro. Poslanik alejhi selam kaže, ima li neko da je jutros zapostio, Ebu Bekr se javlja. Ima li neko da je nahranio siromaha, Ebu Bekr se javlja. Ima li neko da je obišao bolesnika, Ebu Bekr se javlja. Ima li neko da je klanio dženazu, Ebu Bekr se javlja. Omer radijallahu anhu u trenutku kada skupljaju za bitku za jedan pohod, dolazi i kaže, donio sam ti Allaho posljedniče pola svog imetka. Dolazi Ebu Bekr, kaže, Allaho posljedniče, evo čita moj imetak. Kaže Omer radijallahu anhu, ne mogu ga nikada stići, tako mi Allah. I u jednom trenutku, pazite, priča Muhammed alejselatu vesselam. Džennet ima 8 vrata. Vrata namaza, vrata posta, vrata zekata, džihada i tako dalje. Dakle, više je tu naravno i tumačenja. Džennet je zna simbolika Allahove milosti. Gledajte Allahove veličini. Džennet ima koliko vrata? 8. A džehennem ima 7 vrata. Da bi nas Allah naučio da je milost njegova veća od njegove srdžbe i kazne. I pita Ebu Bekra radijallahu anhu, gledajte braću i sestre pitanja. Kaže, Allahu poslaniće, a ima li neko da će ući na svih 8 vrata dženneta? A onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekre, ja se nadam da ćeš to biti ti. Dakle, uvijek je inicijativa za dobrom. Kad su na bedru bili, kada su izašli, prvi koji je kazao, Allahu poslaniče, mi smo uz tebe, Ebu Bekre, radijallahu anhu. I zato na kraju svog života kaže Muhammed alejhi salatu ve selam, svima sam se odužio na putu dobra, u misiji kojom Allah zadužio. Svima sam se odužio. Kogod mi je pomogao, vratio sam mu. Kogod me zadužio, odužio sam se. Kaže, jedino se ne mogu odužiti Ebu Bekru. Njemu će Allah platiti na sudnjem danu. I zato, zašto je, kažu, bio najbolji ashab? Uvijek inicijativa za dobro. E to je, braćo i sestre, poruka priča o kurbanu. To je ova poruka kad govorimo o Ibrahimu, alejhiselam, alejhiselam. Šta je moje srce spremno da žrtvuje Allaha radi? Da bi dobio i dunjalke, ako bude ahiret. Vidite ovih dana jedno veliko iskušenje koje je zadesilo, braćo i sestre, našu braću i sestre u Turskoj i u Siriji. Htio sam samo jednu kratku poruku da i se sjetimo naravno u dovi. Da učestvujemo na sergijama sutra širom naših džemata, jer će biti organizirana sergija ispred Rijasta Islamske zajednice. Naravno, već imate priliku da pomognete i materijalno, koliko god insan u prilici. Subhanallah, Allah najbolje zna, gledajte, to su veliko iskušenje i veliki musibet. Čitali ste sigurno, možda još na desetine hiljada ljudi su još uvijek pod ruševinama i Allah najbolje zna koliko će samo na kraju biti oni koji su preselili, sigurno već preko 20.000, taj je broj zvančno, a Allah Đelešanu najbolje zna. U nekim se hadisima spominje da oni koji presele pod ruševinama da imaju status šehida, tako da mi kao muslimani vjerujemo i nadamo se i molimo Allaha da ti ljudi, ako bo da mjesto koje, prema kojem idu, da bude bolje od mjesta koje su ostavili ovdje. Gledajte, braći i sestri, to su, možda su većina ti ljudi, to je uglavnom čestit, pobožan narod. Pa ljudi su klanjali aciju, braći i sestre, većina njih, pretpostavljam, nadam se. I odšli svojim kućama, legli u svojim posteljama i nisu sabaha dočekali smo. I tu ima stariji ljudi, mlađi ljudi, djece, staraca i tako dalje. Šta je život, subhanallah, braći i sestre? Šta je dunjal?
To trepta joka. A ti ja zbog dunjalka srce svoje polomismo na stvarima koje su bezvredne, koje nećemo u kabur da ponesemo. Zbog dunjalka s bratom ne pričam. Zbog dunjalka se čovjek i žena svađaju. Zbog dunjalka se djeca od roditelja udalje. Zbog dunjalka sve su manje više naše svađe. Zbog dunjalka čovjek sprema da slaže, da ukrade, da potvori, da lažno nešto uradi i posvjedoči. Zbog dunjalka su ljudi spremni svoje potomke, svoju državu da ostave na cjedilu, da izdaju. Zbog dunjalka su ljudi spremni na sve. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: "Allahumma la taj'al ad-dunya akbara hammina." Allah, nemoj da na dunjalku bude najveća briga. Imaj ga u rukama, ali nemoj da bude u srcu i tebi i meni. Ako dođe, alhamdulillah. Ako ne dođe, ako izgubiš, ako ode, alhamdulillah. To je bezvrijedna stvar koju nećeš ponijeti sa sobom. To je aktivan odnos prema svijetu, ali srce se veže za Allah, srce se veže za ahiret. Nije u ovoj dimenziji materijalnoj. Ne opterećuje ovo, jer zna šta? Mogu da zanoći i večera sutra se ne probudim. Ovo je ibret bio, braćo i sestre. I kao odgovor nekima koji pitaju, pa kako ovo, zašto vjernicima, muslimanima? Jedan hadis poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Jer dosan hadis bilježe ga Ebu Davud, Ahmed ibn Hanbel u svom musnedu, dakle i još drugi autori u hadijskoj nauci ga smatraju vjerodostojni. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: zaista je moj umet onaj kome će se milost ukazati, Allah će im se smilovati. Njihova kazna nije na ahiretu, na budućem svijetu. Već im Allah dao kaznu na dunjalku, kroz zemljotrese, kroz fitne, smutnje i kroz ubijstva i ubijanja. I zato te Allah nekad na dunjalku iskušava više da bi te počastio sa nečim što je bolje i ovdje, a posle na budućem svijetu. Tebe nejasno nekad su malo, pa vidi, ona ne klanja, bolje od mene živi. Ova ne klanja, gleda, kako nikakvih problema nema. Ovo nije opravdanje da se mi prepustimo. Moramo imati proaktivan odnos, da rješavamo svoje probleme. Nemoj da trpiš zulu. Nemoj da trpiš nepravdu. Nemoj ugjetnavanje da trpiš. Ali Allahov zakon da će vjernik imati teži put. Zašto? Zato što je vjernik u cilj da položi onaj test kao što ga Ibrahim alejhi selam položio sa kurbanom. Nećemo, braću i sestre, besplatno ući u džennet. Allah će našu vjeru testirati stalno. A mi ćemo se kroz to stalno čelčiti, jačati, čistiti, srca svoja glačati. Ejub alejhi selam kao primjer sabora, da završi sa tim ajetom. Volio bi da nam bude neka inspiracija, evo, dok razmišljamo, dok dove učimo. Vidjeli ste, jeste možda vidjeli slučajeve da su ljudi, kaže, šta ste radili dok ste bili pod ruševinama, kaže, učili smo Kur'an. I kaže, ili će nas neko doći spasti, ili ćemo se svom gospodaru vratiti. I sad veliko iskušenje, zam se Allahu se vrati neko sa Kur'anom na usnama, sa Kur'anom u rukama. I šta je izgubio taj insan? Osim komada prolaznog dunjalka kojeg svi prirodno volimo i čuvamo, i treba da se čuvamo. Ali ibret nam Allah šalje, braću i sestre. Ejub alejhi selam kao simbolika sabora u Kur'anu. Kaže uzvišeni Allah, inna vajednahu sabira. Kaže, mi smo vidjeli da je on bio strpljiv. Imao prelijepu porodicu. Ogroman broj potomaka, sinova i kćeri, zdravlje, ljepotu. Allah mu svu njegovu djecu uzmi. I njegovo zdravlje uzmi do te mjere da nije bilo mjesta na njegovom tijelu gdje nije bilo neke rane i krasti. Ejub alejhiselam, simbolika iskušenja i sabora u Kur'anu. I Allah ga izliječio nakon nekog vremena. Nikada, kažu, nikada, Ejub radijallahu anhu, Ejub alejhiselam, nikada se nije na Allaha požalio. I znate šta je još interesantnije, subhanu? Nikada od Allaha nije ništa zatražio. U Kur'an se spominje da Ejub alejhiselam kazao: Allahu, mene je zadesila nesreća, iskušenje. Zadeslo mi iskušenje. Kaže, a ti si od milostivih najmilostiviji. Dakle, nije rekao: Allahu, ne mogu ja više, de pomozi mi. Rješavaj ovo iskušenje. Allahov je poslanik. Kaže: Allahu, mene zadesilo iskušenje, a ti si od milostivih najmilostiviji. Pita ga njegova supruga, kaže: o Ejube, zašto ne traži svoga gospodara da nam ovo iskušenje, da se riješimo ovog iskušenja? Jer žive u bolesti, u neimaštini, siromaštvu, ostali bez potomaka. Sve su morala, ona je morala sve da proda da bi mogli da opstanu, da žive. A kaže Ejub, alejhi salatu vesselam, kaže: o, kaže, Allahova robinju, suprugo moja, kaže, toliko smo, kaže, godina bili u blagostanju, da me, kaže, stid Allaha da se požalim sad na ovo iskušenje. I Allah dželešanuhu mu je dao izlaz iz tog iskušenja, kaže: inna veđednahu sabira, vidjeli smo da je bio strpljiv.
onda kaže ni'mal abd, divan li je on rob. Innehu ewab, on se Allahu stalno vraćao. Nekad te Allah stavlja u iskušenje kao pojedinca, onda kao narod, da bi ti zapravo svoje strpljenje ojačao i da bi svoju vezu sa Allahom, ubudijet, robovanje Allahu, očistio, upotpunio. Kad to dolazi, kada se Allahu samo obratiš. Zamislite, braću i sestre, ovo, kaže Allah, ni'mal abd, divan li je on rob. Samo, hoću s ovo rečenicu da završim. Zamisli da Allah Dželešanu kaže za tebe, divan li je on rob i divna li ona robinja. Da Allah to kaže za tebe, za mene, za nas. Zamislite to sam. I tada sebi kažete kako je besmisleno i beznačajno ono naše traženje ljudskog zadovoljstva. Jer ako Allah bude bio zadovoljan, insan će dobiti dunjalke i ahireta. Molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Da nas sačuva teških iskušenja. Da budemo od onih koji su pronicljivi, koji su mudri, koji su budri. Da budemo proaktivni, braćo i sestre. Da smo spremni da se žrtvujemo u našoj vjeri. I da budemo svjesni da nam Allah nijedno iskušenje ne daje da nas uništi, nego da nam još više pomogne i da ojača naš stepen na dunjalku na hiretu amina rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti na grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar, najvećim imenom tvojim molimo da idemo prema džennetu i svakom djelu koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, gospodar, podar nam dunjalku našim rukama, nemoj da bude u našim srcima. Molimo te, gospodar, počast nas da budemo od onih koji dobra djela čini. Allah, pomozi nas da čuvamo naše namaze. Allah, daj nam snage da nas naši namazi odgajaju. Molimo te, gospodar, budi zadovoljan sa nama na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Allahu, daj nam snage i počasti nas da dočekamo mjesec Ramazan. Molimo te, gospodaru naš, daj nam da i metak zarađujemo na halal način, da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Molimo te, gospodaru, put nas putem dobra, a nemoj nas, gospodaru, voditi putem koji nas neće do tvoga zadovoljstva odvesti. Allahu, pomozi nam da spoznamo šta je to što nas od tebe udaljava, pa da se mi od toga udaljimo. Molimo te, gospodaru naš, pokaži svoje ime silni i moćni na dušmanima koji ne žele dobro nama i našem narodu. Molimo te, gospodaru, olakšaj našoj braći i sestrama u Turskoj i u Siriji koji su doživjeli veliko iskušenje. Allah, oni koji su preselili, ti primi sebi kao šehide. Oni koji su preživjeli, gospodaru, saburem, podari selameta, izlaza da što prije mogu da žive normalnim životom. Molimo te, gospodaru, puti nas na putu dobra. Molimo te, gospodaru, jedini naša srca na putu dobra. Allah, počast nas da nas predvode najbolji među nama, nemoj da nas predvode najgori među nama. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko ima neki ispit, ovo svjetski, ono svjetski, pomozi mu ispit svoj da položim. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasta ili bračni drugom. Gospodar, daj nam omladnu društvu našem koja je proaktivna, koja uzima kontrolu za svoj život u svoje ruke. Nemoj da se žalimo, gospodaru, daj da budemo od onih koji dobra djela čini. Allahu, počast nas saburom, strpljenjem, nemoj nas natovariti iskušenjima koja podnijeti ne možemo. Allahu, molimo te da budemo svjesni tebe, blagodati tvojih, počast nas, gospodar, zadovoljstvom svojim na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.